nalaže u skladu s pravilom 99a i 107 pravilnika da se Ante Gotovina i Mladen Markač odmah puste na slobodu i upućuje tajnika da s tim u svezi poduzme potrebne korake. Sudac Teodor Meron priložio je izdvojeno mišljenje, a Karmel Adjous je priložio suprotno mišljenje. Sudac Patrick Robinson je priložio izdvojeno mišljenje, a sudac Fausto Pokar je priložio suprotno mišljenje. Gospodine Gotovina i gospodine Markač, izvolite sjesti. Gospođo tajnice, molim podijelite primjerke presude stranama u postupku.